što se sredi vreme bre slънце убаво. Боже, sve se sredi, salte, daj moja, nema se sredi jedan put, na vreme da dojde. Ne. Ako bre, pa ja sama si iskoči na slънце da me fati malko, ono bolje da te fati slънце nego korona, da ne izgoru slučajno. Šamiju sam si stavila. Što me ga... Idu, samo što nisam došla. Pa da bre, ti samo što ne si došla uvek kasniš. Ćuti, ubavo vreme, ja još poubavo vidim, samo ti si mi tako malce ružnička, nego Ja ružno? Ti? Ajde mori, ne tresi zeleni, ne šljapaj gluposti, nego zbori što svi zbori. Za koronu. Ima bre načisto da ne upropasti ovaj korona. Nas glupoća ne upropasti, korona ke ne upropasti, mori beži tamo. Slušaj da ti kažu, narod što prvo otvara kafane, pa posle škole, ne može da bude uništen od koronu, to i da znaš. Da, to si upravo, tačno. Tebe glupoća kad ne te uništi, korona nema da te uništi. Ajde mori tamo, begaj. Znaš li što sam čula jednu anketu, baš na televizor sam čula anketu za koronu. Ete pa si glupa, na televizor možeš da vidiš. Nego je što si čula, kaže da čuje? E pa vide na televizor, gde kako je nas u Makedoniju. 48% od ljudi za vreme na ovu koronu se fatile za čašku odmah. A onije drugite? Koji mori drugi? Pa koliko stanuje tamo? Pa 52%. On ide. A, oni tije 52% se fatile direktno za flašu. A da, znači ti si 100%, ne gubiš vreme. I o čašku, i o flašku, sve to maniš da vam. Eto tako je. Ja? Ti? Sram da ti. Sramuju samo ne mogu. Sram da ti. Sram. Nego slušaj da ti kažu ja na tebe. Što? Čekaj sada. Kaži. Znaš i šta? Što? Stojna. Od treći. Kaži mori što? Vidjela sam go sa bajle. I prašagu nešto. Što go praša, kažuj. Čekaj sada, strpi se malce. Ne možu. Ne mogu da zaspiju cijela sa bajle. Ona njojen stenka, dere se, vika, a mori ženo nema zaspivanja. Tugo ženo, on stenka, zašto mori on? I go prašuj, stojno mori, što mora noga tvojega? I znaš što mi je kažala? Što? Isteruje zubi. O Bože, ti glupa ona beter bez pamet. Kako mori on može da isteruje zubi na 6-5 godine? I to sam go prašala. I šta ti vika? Pa tako je mnogo lako. Veštački zubi glotnajeg i za ručak. Ete tako je. O Bože, mili Bože. Nego, slušaj, ručak, ti kad spomna ručak, gladna sam mori, zato i te čekaše, daj nešto da zjemo da smlatimo na brzinu. Ake, smlatimo na brzinu? E. A mori ako ne fati policija, a ja znaš da kad na tenani sjedu lezecki teramci, tako je. Ja, bre, ti na tenane. Pa mori, ajde, odi ki ne fatila policija. Ja sam specijalka binala za njima, mori. Pa te i čer me fati jedan. Pa što? Što i mori? Kad sam ga zapcuvala, do piperno konče, sve sam mu sobrala. Što i? Vika, opa, za pcovku kazna 50 evra. Tako je ti treba. Zašto mori treba mi? Tako je. Treba mi mene poviše od 50 evra. I mu kaža odmah, piši 150 evra. I još ne sam ni počnala mu abet, a tek da ga završu. Piši 150 evra. Ti si bila nekulturna. Sa smene si završila da ne me više zboriš. Tako je. Da, stamari. Ja i ti ne se poznavam. Samo da gi braniš policajci. Fatili švaljera tamo. Ne švaljera, penzionera. Ama bivši je policajac. Ti pomladi, oni mladi ide u penziju, beneficiran staž. Ono i treba da gi je beneficiran. Sad treba da mu dade troduplo ako živi s tebe. Sad ke vidiš kako se vrti grb i to je beneficiran staž ke mi dade kako će ti zavrtu, vidi. Tebe može samo ludačku košulju da ti dade. O Bože, prostakuša.